Internacionalni festival Bina Mira organizovan je po 15. put. Okupio je oko 80 mladih iz 9 evropskih zemalja koji kroz umetnost, pozorišne predstave i brojne radionice šalju poruku mira i prijateljstva. Festival se svake godine organizuje u drugoj državi, a ovog puta čast da bude domaćin pripala je gradu Šidu u Srbiji. Ono što bi ja htio da kažem, to je da sam presrećan što je Bina Mira došla u Šid od cijele Srbije, znači mi smo odabrani i što je ovdje 9 zemalja gdje su kreativne umetničke radionice, gdje naši građani mogu da vide predstave drugih iz Belgije, Nemačke, Rumunije, tako da je ono zaista, zaista velika, velika sreća i jako sam srećan što sam upoznao te ljude iz Ahenske mreže, iz Ahena koji se bave humanim radom u cijeloj Evropi, odnosno u cijelom svijetu. U ime domaćina prisutnima se obratio Cvetin Aničić, režiser predstave Duga šetnja do kuće i koordinator festivala. Učesnike i publiku pozdravio je i Hans Justin iz Belgije, inicijator ovog projekta koji je kao svedok konflikta među mladima iz tri različita entiteta podstaknut da pokrene festival i kroz umetnost spoji mlade raznih krajeva Evrope. Vizion ist die Jugendlichen Europas, vor allen Dingen aus Ost und West. Ideja je da se mladi sreću, da kroz pozorište sarađuju i zalažu se za mir. Želimo da više nikada ne bude rat. Und klar zu machen, nie wieder Krieg. Veoma smo zadovoljni saradnjom sa Cvetinom. Dosta vremena smo proveli razmenjujući poruke u dogovoru oko organizacije festivala. Drago mi je što su se mladi okupili u Šidu. Tokom festivala svake večeri sve do 23. septembra bit će izvođene pozorišne predstave, a tokom dana učesnici festivala okupljaju se na raznim kreativnim radionicama. Projekat je financiran od strane Nemačke vlade i Ahenske mreže, kao i kroz program Erasmus+.